Dobar dan, ja sam Marko Radojević, a tokom današnjeg predavanja saznaćemo nešto više o antibirokratskoj iliti AB revoluciji. Antibirokratska iliti AB revolucija predstavlja izraz kojim se opisuje niz masovnih protesta i uz njih vezani politički događaja kojima je od druge polovine 1988. godine do prve polovine 1989. godine srušeno partijsko rukovodstvo tadašnje Savezne republike Crne Gore. Istovremeno srušena su i partijska rukovodstva autonomnih pokrajina Vojvodine i Kosova i Metohije. U Crnoj Gori, Kosovu i Metohiji i Vojvodini novoizabrana rukovodstva iskazuju lojalnost novoizabranom predsjedniku Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije Slobodanu Miloševiću. Što se tiče uzoraka koje su doveli do AB revolucije, njih ima više. Jedan od njih jeste Ustav iz 1974. godine, a o njemu ćemo nešto malo više kasnije. Drugi i svakako jedan od bitnih uzoraka koje su doveli do AB revolucije svih onih događaja koji su prethodili njoj, jeste smrt Josipa Broza Tita, kao u tom trenutku neospornog autoriteta koji je jedini imao snagu da pod svojom kontrolom drži partijska rukovodstva zemalja članica Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Sljedeći uzrok jeste velika ekonomska kriza sa kojom se suočila Socijalistička federativna republika Jugoslavija, ali sa kojom su se suočile i članice, uključujući i Crnu Goru. Također, nemiri na Kosovu i Metohiji, koji su eskalirali 1981. godine, također predstavljaju jedan od bitnih uzročnika AB revolucije i u tim nemirima albansko rukovodstvo na Kosovu i Metohiji izlazi sa zahtjevom da se Kosovu dodijeli status 7. federativne jedinice u okviru Jugoslavije. Ti zahtjevi i sve ono što je njih pratilo pogoršat će položaj Srba i Crnogoraca na Kosovu i Metohiji, što će biti također još jedan od razloga za AB revoluciju. Jedan od razloga jeste i 8. sjednica Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije, koja je donijela borbu za prevagu ko će voditi Centralni komitet Saveza komunista Srbije i dovela do borbe između dvije struje. Jednu struju predvodio dotadašnji predsjednik Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije Ivan Stambović, dok je drugu struju predvodio Slobodan Milošević. I još jedan od razloga koji je doveo do AB revolucije jeste inicijativa novoizabranog Centralnog komiteta Saveza komunista Srbije da se usvoje amandmani na Ustav iz 1974. godine, za čije je usvajanje bilo potrebno 4 glasa. Već spomenuti Ustav iz 1974. godine donio je smanjena ovlašćenja federacije u korist republika. Definisao je međusobne granice republika, što možemo vidjeti i na ovoj karti, a također proširane su ovlašćenja autonomnih pokrajina Vojvodina i Kosova i Metohija u odnosu na Srbiju, odnosno ove dvije pokrajine, maltene, su dobile status federativnih jedinica u okviru Jugoslavije. Stanje na Kosovu i Metohiji, koje smo već pomenuli, dovodi do masovnog iseljavanja Srba i Crnogoraca sa ovog prostora u periodu 1981. do 1988. godine. Osim masovnog iseljavanja, niz incidenata se dešavaju na Kosovu i Metohiji koji označavaju rušenje sakralnih vjerskih objekata Srba i Crnogoraca na Kosovu i Metohiji, niz neriješenih ubistava, te ljudi koji žive u ostatku federacije i partijsko rukovodstvo novo izabrano prije svega u Srbiji, ovo stanje koristi za organizovanje niz političkih mitinga pod nazivom Mitinzi solidarnosti ili ti Ujedini miting solidarnosti, i ti mitinzi imaju za cilj da okupe što veći broj ljudi i da na taj način miting postane sredstvo političkog pritiska kojim će se izvršiti pritisak na rukovodstva da energičnije reaguju na stanje na Kosovu i Metohiji. U toku 1988. i toku 1989. godine procjenjuje se da je širom zemlje oko 5 miliona ljudi prisustvovalo mitinzima. I to ljudi iz raznih sfera života, različitog socijalnog, ekonomskog i društvenog porijekla, tako da među njima imamo i radnike, i studente, i omladinu. Jedan od najvećih mitinga
održan je povodom obilježavanja 600 godina od bitke na Kosovu, održan je na Gazimestanu i procjenjuje se da je blizu milion ljudi prisustvovalo ovom mitingu, a između ostalog prisustvovalo su rukovodstva svih zemalja članica, republika članica Socijalističke federativne republike Jugoslavije, između ostalih i crnogorsko rukovodstvo predvođeno Milom Đukanovićem i Momirom Bulatovićem. Što se tiče Crne Gore, Centralni komitet je Saveza komunista Jugoslavije na sjednici od 29. jula 1988. godine zabranio održavanje mitinga solidarnosti van Srbije. Međutim, to nije spriječilo da se ti mitinzi prošire i na neke druge republike, između ostalog i na Crnu Goru. I od ljeta 1988. godine mitinzi solidarnosti održavaju se i u Crnoj Gori. Na tim mitinzima govornici koji također dolaze iz različitih društvenih sfera, ponavljam još jednom, od studentskih lidera, lidera raznih društvenih preduzeća, ističu problem iseljavanja Srba i Crnogoraca sa Kosova i Metohije i traži se energičnija reakcija crnogorskog rukovodstva u smislu da se to iseljavanje zaustavi na neki način. Ukoliko rukovodstvo nije sposobno da odgovori na te zahtjeve, zahtijevala se ostavka tog rukovodstva. Neposredno prije nego što su počeli mitinzi u Crnoj Gori, na mitinzima u Vojvodini, na Kosovu i Metohiji, smijenjena su partijska rukovodstva i na taj način dva od neophodna četiri glasa za amandmane na Ustav iz 1974. godine su već dobijena. Treći glas je bio glas Socijalističke republike Srbije i javila se potreba za četvrtim odlučujućim glasom, a taj glas je bio iz Crne Gore. Svi ovi mitinzi u tadašnjoj štampi, a i kasnije historiografiji, dobili su naziv Događanje naroda. Mitinzi u Crnoj Gori naišli su na plodno tlo. Razloga je više. Jedan od njih jeste bliska veza sa Srbijom, politička, ekonomska, društvena, pa čak i to što je veliki broj građana Crne Gore imao bliske, prijateljske i rođačke veze u Srbiji. Sa druge strane, veliki broj građana Crne Gore živio je na Kosovu i Metohiji. Sa druge strane, loša ekonomska situacija bila je također jedan od povoda za organizovanje ovih mitinga. Recimo, privredni dug Crne Gore bio je veći od jugoslovenskog prosjeka. 163 preduzeća sa preko 40.000 radnika je poslovalo sa gubicima, a 100.000 radnika, odnosno 100.000 građana je primalo neku vrstu socijalne pomoći. Sve navedeno akumulirano je u veliko nezadovoljstvo koje je na kraju dovelo do brojnih mitinga širom Crne Gore i ovo je jedan od njih, odnosno prvi miting koji je održan u Crnoj Gori 20. augusta 1988. godine, gdje se procjenjuje da je svaki četvrti punoljetni građanin Crne Gore bio prisutan na ovom mitingu. Sa univerziteta je stigla i reakcija, tako što se formirao komitet studentske omladine koji su činili Momir Bulatović, Milo Đukanović, Aco Đukanović i Ljubiša Stanković. Međutim, crnogorsko rukovodstvo reaguje energičnije od rukovodstva u Vojvodini, na Kosovu i Metohiji. Neki od tih mitinga su razbijeni i tada je snimljena i čuvena parola Milicio postupi po naređenju, a kada su na ulice izašli radnici privrednog giganta iz Titograda Radoja Dakića i kada su njemu u pomoć, odnosno kao znak podrške, krenuli iz Nikšića radnici Nikšićke željezare i drugih nikšićkih preduzeća, dogodio se u oktobru mjesecu incident kod Žute Grede, gdje je policija nije, odnosno milicija u to vrijeme nije dozvolila demonstrantima iz Nikšića da dođu do Podgorice i da se pridruže radnicima u Podgorici, odnosno Titogradu. I jedan značajan broj učesnika je povrijeđen i taj incident je bio jedan od onih koji je odjeknuo širom tadašnje zajednice. Međutim, iako je crnogorsko rukovodstvo reagovalo energičnije, to nije umanjilo proteste. Naprotiv, protesti su nastavljene i narodne 3 mjeseca i posebno se izdvaja protest radnika fabrike Radoje Dakić koji su izašli na proteste u tadašnjem Titogradu zajedno sa studentima i došlo je do kulminacije u januaru mjesecu 1989. godine, kada je do tadašnje partijsko rukovodstvo, na čelu sa Miljanom Radovićem, Markom Orlandićem i Vidoje Žarkovićem, podnijelo ostavku i izabrano novo rukovodstvo Saveza komunista Crne Gore, koje su činili Momir Bulatović, Svetozar Marović i Milo Đukanović.
Dakle, na fotografijama možemo vidjeti neki od predstavnika smijenjenog starog rukovodstva. Na fotografiji 1 Vidoje Žarković, na fotografiji 2 Marko Morvandić i na fotografiji 3 Veselin Đuranović. Karakteristično za ovo staro rukovodstvo jeste da su to bili ljudi koji su uglavnom proistekli iz Narodno-oslobodilačkog rata i Narodno-oslobodilačke borbe. Sa druge strane, oni su zamijenjeni i u Centralni komitet Saveza komunista Crne Gore ušlo je mlađe rukovodstvo, zbog toga su u štampi toga vremena i međunarodno toga vremena prozvani mladi, lijepi i pametni. To su Svetozar Marović, Milica Pejanović-Đurišić, Momir Bulatović, Milo Ćukanović i Predrag Bulatović. I u godinama koje će slijediti, oni će dominantno uticati i kreirati političku scenu Crne Gore. I nakon uvođenja višepartizma u Crnoj Gori, nakon prvih višepartijskih izbora, Momir Bulatović će postati predsjednik Crne Gore, dok će Milo Ćukanović postati premijer Crne Gore. A vera u Luci u Crnoj Gori obilježili su zanimljive parole, one su bile, možemo reći, life motiv ovih protesta. Jedno od njih jeste hoćemo Ruse, zatim nema rada dok ne padne vlada, specijalci čekaju vas željezarci, ko to smije radnike da bije. I praveći paralelu sa onim što se dogodilo u Vojvodini, pala vlada usred Novog Sada i ova će usred Titograda. Kad nakon AB revolucije, ipak imamo i posljedice iste, osjetile su se vrlo brzo, obećanja data da će se poboljšati položaj radnika, poboljšati ekonomska situacija u zemlji, da će se smanjiti birokratija, nisu ostvarena, naprotiv, zemlja je ušla u rat, organizovan je napad na Dubrovnik. Također, ono što jeste jedna od bitnih posljedica, jeste da je u narednih 3 decenije obilježila nakon antibirokratske revolucije dominacija jedne političke partije proistekle iz Saveza komunista Crne Gore, to je Demokratska partija socijalista, i sve to dovešće do dubokog podijeljenog društva u Crnoj Gori. Vaspitno obrazovni ishodi koje smo željeli da pokažemo tokom ovog predavanja jeste da razumijete položaj Crne Gore u socijalističkoj Jugoslaviji, da analizirate uzroke koji su doveli do AB revolucije i da se analiziraju posljedice AB revolucije po dalji razvoj Crne Gore. Prilikom ovog predavanja korištena je sljedeća literatura. Hvala na pažnji.